Još malo šaha, učenici Pazarske gimnazije osvojili su prva tri mesta na turniru održanom povodom obeležavanja 100-godišnjice tehničke škole u Novom Pazaru. Najbolji je bio Almir Muminović. Posle 7 kola po švajcarskom sistemu, s tempo igre od 8 minuta, Muminović je imao maksimalnih 7 poena. Drugoplasirani Matija Čekanović osvojio je 5, dok je treće mesto pripalo Esmiru Pramenkoviću sa 4,5 poena. Mi ćemo se potruditi simbolično da nagradimo prva tri mesta sa 5, 3 i 2000 dinara. To isto smo odradili i na turniru profesora srednjih škola. Još jednom želim da se zahvalim i profesorima i učenicima koji su dali svoj doprinos proslavi naše jubileje. Nastupilo je ukupno 16 igrača i igračice iz svih gradskih srednjih škola.